Cilj ovog karavana je promocija zapravo preduzetničkih kompetencija, razvoja dualnog obrazovanja i promocije razgovora sa mladim ljudima da odgovorimo na sva pitanja, na sve nedoumice, da odgovorimo koji su to prednosti razvoja i koji su to prednosti uopšte dualnog obrazovanja, saradnje, kvalitetne saradnje sa kompanijama, šta je to što mladi ljudi nisu do sada imali prilike da sagledaju, da imaju u okviru svog obrazovanja, a šta je to što će dobiti ukoliko deo kompetencija stiču i u kompanijama u okviru, naravno, predviđenih nastavnih planova i programa koje donosi ministarstvo.